أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Je rekao da je govorio u prošloj hudbi u vezi poteškoća koje su zadesile Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu kad je postao halifa. Prva od ovih poteškoća je bila tuga za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Iako je svaki musliman osjetio tu tugu, naravno, ali Ebu Bekr radijallahu anhu je imao ogromnu tugu zato što je oni su bili prijatelji od djetinjstva i niko drugi nije imao znači iskrenost kao što je Ebu Bekr radijallahu anhu imao. Kako god u to vrijeme on je pokazao veliku vjeru i imao je veliku hrabrost, znači, i kao što sam već spomenuo da je znači prva poteškoća bila poslanikova smrt i jednostavno ashabi nisu mogli da nastave poslije ovoga šoka. Niko nije mogao zamisliti da bude odvojen od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tolika se bol osjetila da do te znači mjere da jednostavno nisu se mogli nositi sa ovom tugom. Kao što znamo, tuga Omera radijallahu anhu i kako je ustao i rekao da kogod kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, ja ću da mu odrubim glavu. I zbog ovog njegovog primjera muslimani su postali kao zbunjeni. Da li je poslanik umro ili je i dalje živ. I znači i ovi predani ashabi koji su imali veliku vjeru, ali nekako su zapostavili Allahovo jedinstvo i jednostavno počeli su da misle da poslanik sallallahu alejhi ve sellem neće nikada da umre. Tada je Ebu Bekr radijallahu anhu ušao u poslanikovu džamiju i obratio se ljudima i rekao: o ljudi, kogod od vas je obožavao Muhameda, znajte da je Muhamed preminuo. A kogod od vas je obožavao Allaha, onda se radujte. Allah je vječan i zauvijek živ. Iako je imao znači ogromnu ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on je prvo ih posjetio na Allahovo jedinstvo i onda je rekao: a Muhammed je samo poslanik. Zaista svi poslanici prije njega su prošli. Zašto onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne bi preminuo? I ako on umre ili bude ubijen, zar ćete se vi okrenuti na svojim petama nazad i ostaviti islam? Na ovaj način je podigao moral muslimana na znači najmudriji način. On je jednostavno bio lijek za ta tužna srca svih muslimana i učvrstio je Allahovo jedinstvo. Obećani Mesija alejhi selam kaže
Ebu Bekr radijallahu anhu je proučio ajet iz časnog Kur'ana ashabima i time je znači odstranio svaku sumnju da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i dalje znači živ i također je projasnio da Isa alejhi selam nije živ na nebu. Kad je bio izabran za halifu, sljedeća poteškoća kroz koju je morao da prođe i na način na koji je on to sve podnio i uradio je način kako je ujedinio muslimanski umet. Također još jedna poteškoća koja se desila poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad su se Ensarije sakupili u Benu Sad Avli. Izgledalo je da Ensarije nisu spremni da prihvate nikoga od muhadžira za svoga vođu, halifu, niti su muhadžiri željeli da izaberu bilo koga od Ensarija. I znači ta situacija je bila vrlo blizu da se pretvori i u neku veliku borbu, ali govor Ebu Bekrov je jednostavno učinio da njihovi svi ovi ova sva suprotna mišljenja u vezi ovoga su se pretvorila da oni budu poslušni njemu. Obećani Mesija alejhi selam kaže: kao što su djeca iz Izraela slušali Jušija poslije smrti Musa alejhi selama i oni su mu pokazali znači poslušnost ovome Jušiju sinu Nunovom. Isto je tako bilo sa Ebu Bekrom radijallahu anhu. Svi su prihvatili hilafet Ebu Bekra radijallahu anhu i bili mu poslušni. Treća znači poteškoća koja se desila poslije njegovog izbora za halifu jeste u vezi Hazreti Usama armije. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pripremio ovu armiju da ide prema Bizanticima, prema Siriji, da se bore znači protiv njih. Poslije borbe Muta i Tabuk, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se bojao da će Bizantici da napadnu Arape zbog toga što su kršćani tad znači počeli da jednostavno imaju sve veće i veće neprijateljstvo prema muslimanima i Jevreji su tad radili neke spletke. Hazreti Zeid, Džafer i Abdullah bin Ravaha su ubijeni u tim bitkama. Muta je jedno kao pustinja istočno od Jordana. Hazreti Anas prenosi u vezi ovoga da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da u vezi ove trojice poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao u vezi njihove znači smrti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Zeid je uzeo zastavu i bio je ubijen. Onda je Džafer uzeo zastavu i onda je i on ubijen. Onda Ibn Ravaha je uzeo zastavu i on je također bio ubijen. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad plakao i rekao je onda je Allahov mač uzeo zastavu, to jeste Halid bin Walid i pobjeda je, muslimani su pobjedili. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda sa muslimanima krenuo na Tabuk. Kako god neprijatelji se nisu željeli da susretnu sa muslimanima, znači i otišli su u Siriju i onda zbog ovoga Bizantici su počeli da se spremaju za rat sa Arabijom i onda
Zbog ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio Usami da krene prema Siriji i da se također osveti za šehide iz borbe Mota. I oni su krenuli u subotu, 2 dana prije poslanikove smrti. Naravno, počeli su se pripremati dosta ranije. U mjesecu Seferu je pozvao Hazreti Usamu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i rekao: idi prema tom mjestu gdje je tvoj otac ubijen i kao znači porazi ih sa svojim konjima i armijom i ti si znači komandant glavni za ovu armiju. U drugom hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da pređi preko te zemlje sa konjima. To jeste da su ti ljudi željeli borbu i znači suprotstavite im se sa punom snagom. Balka je neki region u Siriji između Damaskusa i Kora, a Darum je u Palestini prema Egiptu, čim se prođe Gaza. To je zapisano kao lokacija ovih mjesta. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da napadnu ljude iz Ubne čim se rasvane. To je znači neki region u Siriji također. I rekao je: požurite prema njima da ne saznaju znači da im dolazite. Ako vam Allah podari znači pobjedu, ostanite samo malo vremena tu i onda pošaljite svoje izviđače naprijed. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zavezao tu zastavu i dao Hazreti Usami i rekao: uz Allahovo ime idi naprijed i idi znači na Allahovom putu, za Allahovu pomoć i bori se sa neprijateljima. I Hazreti Usama je uzeo tu zastavu i krenuo. On je dao tu zastavu Burejda bin Huseidu i sakupio je armiju u Džurfu. To je 3 milje udaljeno mjesto od Medine. Znači svi muhadžiri i ensarije su bili pozvani da idu u tu borbu. Među njima je bio Hazreti Ebu Bekr, Omer, Ebu Ubejda, Al-Đara, Sad bin Abi Waqqas, Sejid, Qatada bin Numan radijallahu anhu, svima njima Hazreti Selma bin Aslam radijallahu anhu. Neki su počeli da govore da kao mladić je postavljen da bude komandant kao armije. Kad je ovo čuo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio vrlo uznemiren. Zamotao je oko glave platno, stavio svoj ogrtač i počeo je da veliča Allaha i rekao: o ljudi, čuo sam stvari koje vi govorite u vezi toga što sam ja postavio Usamu kao komandanta. Znajte, ako ste govorili te riječi u vezi Hazreti Usame, također ste govorili kada sam postavio njegovog oca za komandanta. Kunem se Allahom da je on bio zaslušan znači liderstvu i također njegov sin je zaslužen. I oba dvojica su znači puno dragi meni i iskreni ljudi i savjetujem vas da mislite dobro o njemu, jer je on zaista jedan od dobrih među vama. Ovo se desilo samo 2 dana prije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Muslimani koji su krenuli sa Usamom radijallahu anhu su znači posalamili se sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i krenuli su. Iako je bolest se povećala poslanikova, on je rekao da trebaju da nastave put. U nedjelju poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio u gorem stanju. Hazreti Usama se vratio iz kampa. Tada su također dali lijekove poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Usama se spustio i
poljubio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mogao da govori, ali je podigao prema nebu i onda je spustio na Hazreti Usaminu glavu. Hazreti Usama kaže, ja sam shvatio da se on moli Allahu za mene. U ponedjeljak Hazreti Usama je došao opet kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tad je poslanik bio u boljem stanju i rekao je Usami, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sa Allahovim blagoslovima trebaš da kreneš. I onda znači poslije dozvole poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Usama je došao svojoj armiji i krenuli su naprijed. Samo što je krenuo, Ejmen, njegova majka, je poslala poruku po nekome da znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pred izmakom svog života. Kad je čuo ovo, Hazreti Usama radijallahu anhu je došao opet kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, našao je Ebu Bekra, Omera i Ebu Bejdu kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i znači to su bili zadnji, što se kaže, trenuci života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, 12. Rabiul Evela, prije nego što je znači sunce zašlo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je preminuo. Zbog ovoga muslimanska armija se vratila u Medinu i Hazreti Burejda bin Husejb je donio zastavu Hazreti Usaminu i stavili su kraj vrata poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A prema nekim hadisima se kaže kad je Hazreti Usama bio u mjestu Hušeb da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo. To je znači mjesto prema Siriji od Medine. U svakom slučaju kad je Hazreti Ebu Bekr uzeo zakletvu od ashaba kao njihov novi halifa, naredio je Burejdi da uzme zastavu i da ode do Usame radijallahu anhu i da nastave znači svoj put. Prema nekim hadisima se spominje da je Hazreti Usejb imao armiju od 3000, dok neki hadisi prenose da je bilo 700. U jednom hadisu se spominje da dan poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Ebu Bekr je rekao da Hazreti Usama će da ide i da ispuni naredbu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i niko iz te armije neće da ostane u Medini. Poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem je znači počele su mnogi Arapi da napuštaju islam i počeli su da pokazuju znači znakove licemjerstva. Tada su kršćani i Jevreji jednostavno počeli da traže priliku da oni napadnu i znači neprijateljstvo se počelo da povećava i muslimani su bili znači bez ikakve znači osjećali su se toliko nejaki. Onda su ljudi počeli da govore Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu da ovi ljudi smatraju Usaminu armiju da je to jedina armija muslimana. Da li ti znaš da su Arapi se odvojili od vas, kao od nas? Kad je Ebu Bekr radijallahu anhu čuo ovo, rekao, kunem se onim koji drži moj život u svojim rukama, ja ću se pobrinuti da šta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio u vezi Usamine armije se ispuni. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu u vezi ovoga piše, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, mnogi Arapi su se znači odstranili od islama i u toj situaciji kao Hazreti Omer, Hazreti Ali i oni su postali zabrinuti. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je poslao Usaminu vojsku prema Siriji da napadne Bizantice. U stvari poslanik ih je poslao i oni još nisu bili ni krenuli, poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači je preminuo i onda
Ashabi su mislili da ako Ebu Bekr pošalje tu armiju prema Siriji, onda samo će ostati žene i djeca i stari kao izvan njih, zbog toga što su mnoga arapska plemena napustila islam i onda kao bit će nezaštićeni. I onda su oni mislili da pošalju neke ashabe Ebu Bekr radijallahu anhu i kao da on ne šalje ovu armiju kao odma. Omer radijallahu anhu i još nekoliko ashaba je otišlo kod Ebu Bekra radijallahu anhu i rekli mu u vezi ovoga. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je vrlo ljutito im odgovorio: da li vi želite da posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem prvo naređenje sina od Ebu Kohafe, to jest njega, kao da naređenje da zaustavi armiju koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pripremio. Hazreti Ebu Bekr onda rekao: tako mi Boga, da znači neprijatelji uđu u Medinu i da znači vuku mrtva tijela muslimanskih žena po Medini, ja neću zaustaviti armiju koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spremio. Ova znači hrabrost Ebu Bekra je bila takva, ova hrabrost je njegova bila poput struje, znači kad i ovi ashabi su znači na taj način reagovali zbog tolike predanosti svojoj vjeri i vezi sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija alejhi selam u vezi Usamine armije piše prema historijskim zapisima Ibn Sarina, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo i vijesti u vezi znači njegove smrti su došle guverneru Mekke. On je znači se sakrio negdje, bile su pobune znači u Mekki i pretpostavljalo se da jednostavno svi u Mekki koji su bili da će napustiti islam. I znači tada arapska licemjerstvo se počelo otvoreno da vidi. Jevreji i kršćani su znači samo gledali dobru priliku i muslimani su sve postajali manji i manji. Neprijatelji su znači bili sve je više i više bilo. Ljudi su govorili Ebu Bekru radijallahu anhu da ovi ljudi svi smatraju da muslimanska armija je samo ta koju ima Usama. I kao što možeš da vidiš da jednostavno Arapi su počeli da se bune protiv tebe i nije u redu da znači šalješ ovu armiju. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao tako mi Allaha, i da znam da će me kao zvijeri odvući, i tada bi poslao Usaminu armiju koja je naredio poslanik sallallahu alejhi ve sellem da krene. Ja ne mogu znači da promijenim odluku koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio. I Ebu Bekr radijallahu anhu je znači ispunio naređenje poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: svaka osoba koja je bila dio znači Hazreti Usamine armije koju je izabrao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne dajem im dozvolu da mogu da ostanu iza. Ako moraju da pješače, oni će da idu. Znači nijedna osoba koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio da ide u toj armiji nije ostala iza. Armija se ponovo sakupila i prema jednom hadisu prenosi se da je Hazreti Usama radijallahu anhu rekao Omeru radijallahu anhu da ode da traži dozvolu od Ebu Bekra da znači armija ne ide, tako da se oni mogu boriti sa ovim koji su napustili islam, i također da bi mogli zaštititi halifu i supruge poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
neki koji su bili vojnici u Usaminoj armiji tražili su od Hazreti Omera radijallahu anhu da kaže, iako on i dalje želi da znači šalje ovu armiju, neka nam da nekog iskusnijeg ili starijeg komadanta od Usame. Hazreti Omer radijallahu anhu je otišao da vidi Ebu Bekra i rekao mu je šta je Hazreti Usama rekao. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao da me vukovi razčerupaju i dalje ću da ispunim sve što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem želio. Ja neću promijeniti tu odluku koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio. I da svi ljudi znači nestanu u ovoj zemlji, ja ću sam da ispunim naređenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je Omer radijallahu anhu rekao, Ensarije žele starijeg komandanta od Usame. Ebu Bekr je tad iz sjedećeg položaja ustao, uzeo je Omera radijallahu anhu za bradu i rekao, o sine Hatabov, kao neka tvoja majka kao neka te izgubi, u smislu kako možeš reći to kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga postavio za komandanta. Omer radijallahu anhu se vratio ljudima i pitali su ga šta se desilo. Hazreti Omer je rekao, popustite me, neka vaše majke ostanu bez vas. Pokazao je svoje nezadovoljstvo prema njima zato što su ga pitali da to uradi. I rekao je, danas zbog vas sviju nisam dobio ništa dobro od halife Islama. To jest Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je bio nezadovoljan s njim. I kad se ta armija koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem već znači naredio da idu, kad su se ponovo skupili u Džurfu, Ebu Bekr radijallahu anhu je došao tu. Kad je stigao, on je njih organizovao i Hazreti Usama je bio na svom konju dok je Ebu Bekr radijallahu anhu hodao pored njega. Hazreti Usama je rekao, o halifo Allahovog poslanika, ili se i ti kao popenji na konja ili ću ja da siđem da hodam pored tebe. Ebu Bekr radijallahu anhu rekao, tako mi Boga, niti ću ja se popeti na konja, niti ćeš ti sići sa svoga. Zar ja ne trebam dozvoliti da moje noge postanu prašljive na Allahovom putu? Jer kad neko uradi korak na Allahovom putu, 700 dobrih dijela Allah podari toj osobi. I ta osoba dobije stepen 700 puta kao veći. I 700 loših dijela im je oprošteno. Onda je rekao, da li može Omer radijallahu anhu da ostane iza, zato što će mi trebati da pomaže u mom poslu. Hazreti Usama se složio s tim. Kad bi god poslije ovoga i kad je postao halifa, Hazreti Omer radijallahu anhu se sreo sa Usamom radijallahu anhu, rekao bi mu, Esselamu alejke ejuhel amir. Jer Hazreti Omer radijallahu anhu je tad bio dio te armije i Usama je bio njegov komadant. I to znači uvijek bi ga salamio na način, neka je mir na tebe, o emire. Usama bi radijallahu anhu govorio, gafarala alejke amirul mu'minin. To jest da Allah podari oprost na tebe, vođo vjernika. Spominje se da je onda Ebu Bekr radijallahu anhu se obratio armiji i rekao, savjetujem vas da obratite pažnju na 10 stvari. Nemojte da budete neravnopravni, nemojte da kradete od ratnog plijena, nemojte da prekršite nikakve ugovore, nemojte da masakrirate mrtve, ne ubijajte djecu, stare ni žene, nemojte da sječete drveća, niti da ih palite, niti da koljete koze, krave, ovce, osim ono što ćete da pojedete. A proći ćete pored ljudi koji su dali svoje živote crkvama, ostavite ih na miru. Znači sve služavnike crkve,
a proćete pored ljudi koji će vam nuditi raznu hranu, jedite ih, ali prvo proučite Allahovo ime. Znači poslije kad kažu Allahovo ime mogu da jedu hranu koja nije zabranjena. Onda ćete sresti ljude koji su kao obrijali pola glave, a ostavili su neke dijelove kose kao flastere po glavi. S njima se morate suprotstaviti sa mačem. U vezi ovih ljudi postoje razni hadisi. Spomenuto je da je to bila grupa kršćana. Oni nisu znači bili u službi crkve, oni su bili kao ti neki religijske vođe koji su znači išli i propagirali ljudima da kao mržnju protiv muslimana i da se bore protiv njih. I oni su također bili dio tih armija. I zbog ovoga Hazreti Ebu Bekr je znači dao naredbu da oni koji su u službi crkve da ih ostave na miru. Hazreti Ebu Bekr je rekao krenite sada uz Allahovo ime i neka vas sačuva od svih znači poteškoća i pomogne vam protiv svake poteškoće i kuge. Onda se obratio Hazreti Usami i rekao izvrši sva naređenja koja ti je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio i nemoj da ih ne ispuniš. I posle ovoga Hazreti Ebu Bekr se vratio u Medinu sa Omerom radijallahu anhu. I znači ova je armija otišla u Rebil Evelu pred kraj tog mjeseca u 11. hidžretskoj, a prema drugom hadisu se spominje da je Rabil Sani u 11. hidžretskoj poslata ova vojska. Hazreti Usama je putovao 20 noći i došao je mjesto Ubna i znači napao je iznenada ih. Slogan je bio Ja Mensuru umit, što znači o Mensur ubij ih. Drugim riječima kogod se znači im suprotstavio da ih trebaju ubiti. I znači kogod se borio bili su ubijeni i onda zarobljenici, bilo je zarobljenika. I onda je naredio svojim konjanicima da idu tim gradom i mjestom. I jedan dan je proveo znači da nadgleda taj ratni plijen. Sabha, konj se je zvao i to je bio konj od Hazreti Usaminog oca i onda je napao osobu koja je ubila njegovog oca i ubio ga. Navečer Hazreti Usama je naredio ljudima da krenu i onda je još žurnije išao i 9 noći poslije došao je u dolinu Kura. Također je poslao poruku u Medinu šta se desilo, da su bili pobjednici i u ovoj borbi nijedan musliman nije ubijen. Kad je ova pobjednička armija došla u Medinu, Hazreti Ebu Bekr sa muhadžirima i ljudima iz Medine je izašao u Medinu da dočeka ovu armiju. Bili su mnogo sretni. Hazreti Usama je znači ušao u grad na očevom konju. Hazreti Burejda Husejb je nosio zastavu i išao ispred njega. Kad su došli u poslanikovu džamiju, Hazreti Usama je klanjao dvije nafile i otišao je svojoj kući. Prema mnogim hadisima ova armija se vratila nakon 40 do 70 noći, prema znači raznim hadisima se prenosi. Zbog ogromne ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekr je rekao da ne želi da on odveže znači čvor koji je svezao poslanik sallallahu alejhi ve sellem na toj zastavi. I kad se Usamina radijallahu anhu armija vratila, ta zastava je ostala do smrti u Usaminoj kući, nikada nije odvezano. Zbog uspjeha ove armije i kakav je kao utisak ostavljen poslije toga, govori se da je znači ogroman vječni utisak ostavljen. Prvo, svi oni koji su vjerovali da ta armija ne treba zbog trenutne situacije u Arabiji da se pošalje, shvatili su kako je ispravna ta odluka halife bila i shvatili su koliku mudrost i znanje Ebu Bekr radijallahu anhu je posjedovao. Pod 2, znači zato što je poslao tu armiju, pokazao je koliku moć muslimani imaju
i arapska plemena su dobila poruku da muslimani nisu imali toliku znači moć, nikada ne bi poslali svoju armiju. Pod 3, znači muslimani su bili gledani od nearapa kao sa velikim čuđenjem i strahom, koji su znači uvijek imali oko na Arapima, ali sad sa ovom borbom jednostavno su bili zaprepašteni. I Bizantici su razmišljali, iako je njihov poslanik kao preminuo, ovi i dalje nastavljaju napad na njih. Neki britanski učenjak, Sir Thomas Walker, piše u vezi ove armije Usamine. On kaže, poslije smrti Muhameda, sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr je poslao armiju od Usame, koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem trebao da pošalje u Siriju. Iako su neki muslimani bili znači protiv ovoga zbog sve te situacije u Arabiji, kako god Ebu Bekr znači ih je ušutio sa sljedećim komentarom da on neće da nikada da znači da ne ispuni nešto što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio i kad bi zvijeri napale Medinu, i da će ova armija zaista da kao ispuni naređenje obećanog naređenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i ova armija je zaista postigla mnoge znači pobjede. I također provincije koje su pripadale Bizanticima osvojene su tad. I pod imenom Usama enciklopedija islamska je napisana. Novi halifa Ebu Bekr, znači novoizabrani, je naredio da se armija Usamina pošalje zbog toga što je to bilo naređenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iako u to vrijeme znači pobune su o mnogim znači plemenima se desile, ali Usama je stigao na mjesto gdje je njegov otac bio ubijen i znači postigao je pobjedu tu, i ljudi u Medini koji su bili mnogo zabrinuti kad su čuli o pobjedi bili su mnogo sretni. I zaista ova ekspedicija je postigla veliki status prema nekim drugim, jer je ovo bilo u krucijalnom kao vremenu, i da jednostavno se smatra kao nešto što je pomoglo da se Sirija osvoji. A druga poteškoća koju je Ebu Bekr morao da se nosi kad je izabran za halifu jeste oni koji su odbijali da plaćaju zekijat. Znači kad su se vijesti o smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem proširile Arabijom, onda jednostavno razni nemiri su se počeli da dešavaju. Alama ibn Isak piše da posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem cijela Arabija osim 2 džamije znači su se odstranili od islama, to jeste Meka i Medina. Detalji u vezi ovoga i kako je Meka se sačuvala da ne napusti islam. Suhejl bin Amr je bio zarobljen u toku bitke na Bedru. Imao neki simbol na usni, i Omer radijallahu anhu je rekao poslaniku kao da mu se izvade ta 2 zuba gdje ima simbol, i kao na taj način on nikada neće biti u stanju da govori nešto, ustane i govori protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Omere, ostavi ga na miru. Moguće je da jednog dana on će biti na takvoj poziciji da ćeš ga ti hvaliti. I znači kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo i ljudi su počeli u Mekki znači da njihova vjera jednostavno se smanjuje, i kad su Kurejšije čuli da Arapi napuštaju islam, Ata bin Asib Umavi je bio postavljen kao vođa, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je postavio, i on je pobjegao, znači kad je čuo u vezi smrti poslanika, on se negdje sklonio. Tad je Hazreti Suhejl bin Amr ustao, održao govor i rekao: o Kurejšije, nemojte biti zadnji koji su prihvatili islam, a prvi koji ćete ga napustiti.
Tako mi Boga, ova religija će se proširiti isto kao što se mjesečina i sunce širi horizonom. I on je održao dugačak govor i ovo je ostavilo veliki utisak na Mekanlije i znači oni su ostali pri vjeri. Hazreti Atab radijallahu anhu koji je se znači skrivao, pozvali su ga i saznao je da su Kurešije znači ostali pri islamu. Oni koji su napustili islam, znači to su razni ljudi. Autor u vezi biografije Ebu Bekrove piše dok je govorio o ovim ljudima, kaže da neki ljudi su odmah napustili islam, počeli da obožavaju idole. Neki su kao i tvrdili da su oni poslanici, neki su ostali uz islam. Među njima su bili neki koji su nastavili da klanjaju namaze, ali nisu željeli da plaćaju zekijat. Neki znači posle poslanikove smrti jednostavno su se vratili život koji su živjeli prije islama. Neki su bili šokirani i nakon su posmatrali da vide ko će znači biti pobjednik, koji će biti pobjednici. Znači u vezi ovoga mnogi razni učenjaci islama su pisali. Imam Katabi govori da su bile dvije vrste onih koji su napustili islam. Prva znači je bila oni koji su totalno napustili vjeru i vratili se znači nevjerovanju. Prva je koji su prihvatili Muselma Kazab i Asvad Ansi. Oni su prihvatili da su oni kao poslanici i odbacili su poslanstvo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Drugi su bili znači koji su znači ostavili islam i vratili se svojoj staroj vjeri. A drugi su bili koji su znači klanjali namaze i nisu plaćali zekijat ili su plaćali zekijat a nisu namaze obavljali. Ovi koji nisu neki davali zekijat, oni su željeli da daju zekijat, ali njihovi poglavice kao zaustavili su i nisu dozvoljavali. Kazi Ayaz je također slično ovo opisao, samo je naveo 3 grupe. Prva je bila grupa tih ljudi koji su ponovo se vratili da budu idolopoklonici. Druga grupa koji su slijedili Muselba Kazab i Asvad Ansi, oba dvojica koji su tvrdili da su poslanici. I treća grupa je bila oni koji su kao ostali muslimani, ali napustili su zekijat i rekli su kao to je bilo samo podmoranje dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio živ. Onda imamo doktor Abdurrahman koji govori da su bile 4 vrste ovih koji su napustali islam. Prva je ovi koji su se vratili idolopoklonstvu. Druga grupa je ovi koji su slijedili ove lažne poslanike. Treća grupa je bila koji su znači odbili zekat. A četvrta grupa je bila oni koji nisu odbili zekat, ali su odbili da se daje Ebu Bekru radijallahu anhu ili državnoj blagajnoj. Pleme Abs i Zubijan koji su bili blizu Medine su bili kao najveći protivnici davanja zekata. Benu Kinana, Gatfan i Fuzara su bili približni njima u toj opoziciji protiv zekata. Zabilježeno je da Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu se sa ashabima znači konsultovao u vezi ovih koji odbijaju zekat, šta treba da se uradi. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je znači sakupio ove najstarije ashabe i pitao ih u vezi da li da se ratuje protiv ovih koji ne žele da plaćaju zekat. I to u vezi ovih koji sebe nazivaju muslimanima i dalje, ali ne žele da plaćaju zekat. Mnogi su se složili da ne treba da oni koji sebe nazivaju muslimanima da se kao ne bori protiv njih, uključujući Omera radijallahu anhu. Neki su bili protiv ovoga mišljenja, ali je bilo više onih koji su bili protiv tog rata. Prema nekim hadisima se spominje da oni koji su bili protiv zekata kao da se ne treba borba voditi protiv njih
i bili su mišljenja da njihova srca se trebaju da promijene, znači na to da se pažnja obrati, da povećaju njihovu vjeru, tako da njihova srca se okrenu kao spontano prema zekijatu. Hazreti Ebu Bekr se nije složio i odbio je ovaj prijedlog i rekao je da trebaju da se bore protiv ovih koji ne žele da daju zekijat. I bio je toliko, znači, siguran u svoju tu odluku da je rekao za one koji ne budu davali zekijat, koji su davali zekijat u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i najmanje, znači, koji su mogli da daju, da će protiv njih da se bori. U Buhariju se ovo objašnjava. Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da je Omer radijallahu anhu rekao Ebu Bekru radijallahu anhu, kako možeš kao da se boriš protiv ljudi kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ja samo naređujem da se borite protiv ljudi sve dok oni ne kažu la ilaha illallah. Kogotovo kaže, njihovo znači bogatstvo i životi su zaštićeni od mene i kao njihova kazna ili sud će biti uz Allaha dželešanu. Hazreti Ebu Bekr je rekao, tako mi Allaha, ja ću da se borim protiv onih koji izabiraju namaz ili između namaza i zekijata, zato što je zekijat kao obaveza. Tako mi Boga, iako mi ne budu dali ni, na primjer, jagnje, ako su u toku vremena poslanika, to je bio njihov zekijat, ja ću se protiv tih, znači, boriti. U stvari, Hazreti Omer radijallahu anhu je prihvatio što je Ebu Bekr radijallahu anhu govorio. Zainul Abdi Veliullah Šah Sahib piše u komentaru ovoga hadisa da ako osoba prihvati islam, a ne prihvata naredbe islama, da ta osoba može biti, znači, odgovorna, držana kao odgovorna za ta djela. Osoba kao ne može da samo posvjedoči da vjeruje, a da ne ispunjava svoje ostala naređenja vjeri. I on tu obraća pažnju na hakel islam kao značenje toga. I znači prvo je ispunjavanje svih dužnosti prema islamskom učenju i znači ispunjavanjem ove dužnosti naređeno, na primjer zekijata u ovom slučaju, su dužnosti prema čovječanstvu, isto kao kad osobe ne žele da plaćaju porez državni, to je isto, ima neke određene kazne u vezi toga. Prvo, znači, Omer radijallahu anhu se nije složio s ovim prijedlogom, ali kad je čuo riječ od Ebu Bekra i Labi Hakihim, onda je shvatio da je njegov način ispravan. Da također navodi dva ajeta iz časnog Kur'ana koji se odnose na namaz i zekijat. I drugi ajet je ako oni se pokaju i klanjaju namaz i daju zekijat, onda su oni vaša braća u vjeri i ne treba da bude opozicija protiv njih. I ovo znači nam dokazuje da ako osoba napusti bilo koje od ovih uvjeta, ne može da bude musliman. 5 šartova islama su znači podmorajući. I kad je rekao ila bi hakihi, i znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to trošenje na Allahovom putu kao podmoranje zato da se pomognu oni koji su siromašni ljudi. I ovo je znači zaštićivanje prava ovih ljudi i ljudi koji su imućni, znači njihova dužnost jeste da odvajaju od svoje imovine da bi zaštitili prava ovih koji nisu imućni. I znači zaključak koji je Ebu Bekr radijallahu anhu illa bi hakihi tim riječima znači donio, pokazuje toliko njegovo duboko znanje. Prema Ebu Bekr radijallahu anhu osobe koje ne plaćaju zekijat, oni su znači pobunjenici i osoba koja ne daje zekijat jednostavno ne može da ostane dio islamskog društva. I na ovakvoj opoziciji znači treba da se vodi rat protiv njih. Iako u islamu la ikraha fi din, znači nema prisile u religiji, ali osoba koja prihvati islam i dobije sigurnost
zato što je dio tog islamskog umeta od kojeg oni imaju razne koristi i prava. Ali ako osoba ne ispunjava islamske dužnosti koje mu islam daje, da ih ispunjava, onda ta osoba ne treba da ima pravo da znači ubire koristi od islama ako ta osoba ne ispunjava dužnost islama. Znači nema nijedan zakon koji je tolerantan prema ljudima koji krše pravila tog zakona. I znači ovo nije individualno, ovo je više kao stvar jednog društva. Prema jednom hadisu se prenosi da je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao: o nasljedniče poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao pobijedi srca ljudi i budi blag prema njima. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: ti si u vremenu znači prije islama bio vrlo hrabar, ali sada u toku islama pokazuješ kao da si ko kukavica. U svakom slučaju rat u vezi zekata i ova sva situacija koja se desila, govorit ću o njoj u budućnosti ako Bog da. Danas želim da ponovo kažem nešto u vezi trenutne situacije u svijetu. Molite se da Allah podari uputu i mudrost vladi na oba dvije strane konflikta, tako da se ne dešava krvoproliće, i muslimani trebaju da uzmu lekciju iz ovog trenutnog rata koji se dešava i da se zapitaju kako su oni ujedinjeni. S jedne strane, iako uče istu kelimu, muslimani nikada nisu ujedinjeni. Umjesto da budu ujedinjeni, dozvoljavaju da njihove zemlje budu uništene. Irak je uništen, Sirija je uništena i trenutno Jemen se uništava. Umjesto da se ujedine, oni dozvoljavaju drugima da se miješaju u tom. Muslimani trebaju da izvade pouku iz trenutnog rata i kako ovi ljudi su ujedinjeni. Da Allah podari milost svim muslimanskim nacijama i na svakog muslimana i muslimanski umet. Kako god ovaj jedinstvo može se desiti kad prihvate imama vremena, kojeg je Allah poslao baš radi ove svrhe u ovom vremenu. Da uzvišeni Allah podari im znanje i shvatanje i mudrost. I da im Allah podari da jednostavno kroz ovo zaustave da drugi započinju rat, umjesto da se pridružuju ratovima. Poslije džume klanjat ću dženazu u odsustvu Sejda Kesre Zafar Hašmi sahiba, supruga od Zafar Iqbal sahib iz Lahora. Preminula je nedavno, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Sejid Muhammed Ali Buhari je bio njen djed, koji je bio ashab obećanog Mesije alejhi salama. Posle braka je živjela u raznim mjestima. 1961. godine se udala i u Lahor je doselila 1991. i služila je u Ležnaj Majle na raznim pozicijama. Bila je regularna u postu i namazima, vrlo pobožna, dobra, gostoprimljiva, iskrena. Imala je veliku ljubav prema hilafetu i poslušnost. Uvijek je bila prva na financijskim udjeljivanjima i na početku godine bi davala ove financijske udjeljivanja. Bila je musi, hvala Allahu, iza sebe ostavlja supruga, 5 sinova i kćerku. Mahmud Iqbal Hašmi sahib, njen sin, je trenutno u zatvoru u Lahoru. Nije dobio dozvolu da izađe iz zatvora, ali su mu dali dopust da se njeno tijelo donese u zatvor i mogao je da je vidi. Ahmed i muslimani prolaze kroz velike poteškoće samo zato što praktikuju islam. Nije im dozvoljeno da odu da klanjaju dženazu, gdje najveće ubice daju se dozvola da odu na primjer na dženazu. U svakom slučaju neka Allah podari svoju milost na ovu vladu ove zemlje. On je
i njegova trojica prijatelja su pritvoreni u junu 2019. I onda su mogli da se brane sa slobode. Kako god u avgustu 2021. godine su opet pritvoreni, da Allah dželešanuhu im podari način da se oslobode ove optužbe. Jedan od njenih unuka je misionar ovdje u Velikoj Britaniji. Da Allah dželešanuhu mu pomogne da znači radi dobra djela kao njegova nana i također ostatak njenog potomstva. Da Allah podari oprost umrlih. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر